Šest autobusa sa oko 400 djece sa nastavnicima dočekali su predsjednik odbora za pomoć Srbima Kosova i Metohije Milorad Arlov i potpredsjednik Skupštine grada Bijeljina Milenko Mitrović. Arlov je naveo da je ove godine zbog pandemije u Srpsku stiglo nešto manje djece nego prethodnih godina. Bit će gosti 7 dana kod svojih vršnjaka i uživaće slobodu Republike Srpske, koju oni od svog rođenja nažalost nemaju, rekao je Arlov. Sutra će nam doći jedan autobus djece sa Kosova i Metohije sa poteškoćama u razvoju, koji su naši posebno dragi gosti, kaže on. Potpredsjednik Skupštine grada Milenko Mitrović rekao je da se nada da se više nikada neće ponoviti greška da grad Bijeljina ne primi djecu sa Kosova i Metohije. Mitrović je uručio danas 240 slatkih paketa za djecu Kosova i Metohije.